danas i vi možete biti i jeste novinari i analitičari, komentatori, vi građani. Evo kod nas na Facebooku možete komentarisati što god hoćete. USAID i CPCD realizovali su u proteklih 5 godina projekat IMEP, podrška nezavisnim medijima. 5 miliona maraka je bilo unutra. 170 grantova. Face dobio 2 granta. Isto ovdje mislim miliona, da je Bog dom. Preko 3500 medijskih objava, a sam Face je kreirao oko 10% sadržaja. Dakle, od ovih 3500 velikih naših 350. Sada USAID ima još jedan novi veći projekat, a i CPCD, ta nevladina organizacija, CPCD, ne želi dozvoliti da završetak IMEP-a bude i kraj priče o slobodi i nezavisnosti građanima i tako dalje, građanskom novinarstvu. Zato su otvorili novu web stranicu, zove se objavi.ba. Objavi.ba je nešto super novo. Dakle, vi građani napišete svoj tekst, a objavi.ba će ba da ga objavi ba. Idemo na put u Tuzlu, Goražde, Bugojnu i Banja Luku da saznamo šta naši građani misle o medijima. Da li nam treba nešto novo? Bosna i Hercegovina je doživjela hiperprodukciju političara i onda usput i hiperprodukciju medija. Živimo u medijskom mraku. Mediji su pod, hajmo reći onako figurativno, pod nečijom šapom i moraju izvještavati onako kako jel, političke strukture nalažu. Mnoge stvari koje nam se sad događaju apsolutno nisu rezultat političke manipulacije, nego medijske. Na nama svijet ostaje i da se borimo da ono, za budućnost našu. Nije me mama rodila da šuti. Možda Centar za promociju civilnog društva ima nešto novo?